Dobroveče, uvaženi gledaoci. Pratite Centralni dnevnik. Ovo su vijesti dana. Povodom nelegalne eksploatacije šljunka iz korita, Morače i Cijevne, predstavnici vlade kažu da su eksploatisani milioni eura, devastiran prostor, a građanima ugroženo snabdijevanje vodom. Vlada je odlučna, ne samo kada je u pitanju ova lokacija, nego i druge lokacije, da se obračuna sa građevinskom mafijom. Količine koje su ovdje navedene su daleko ispod onoga što pokazuju njihovi lageri. Poslanici raspravljaju da li je predsjednik Đukanović povrijedio ustav u vezi sa septembarskim dešavanjima na Cetinju. Opozicija ga brani, vlast nema dilemu. Organizovao je čovjek nered, organizovao je haos. Ako je, kao što neosnovano i netačno tvrde predlagači, predsjednik posticao na mržnju i podjele ili pozivao na otpor, zašto protiv njega nijesu podnijeli krivične prijave? Zakon o oduzimanju imovine stečene kriminalom neophodan je Crnoj Gori, saglasni učesnici okruglog stola na ovu temu koju je organizovala vlada uz određene rezerve. Ne možemo dođemo u situaciju da postoje visoki funkcioneri policije koji imaju kuće čija je vrijednost prelazi nekoliko miliona eura. Sa granicom od 50.000 eura svaka kasirka i njen muž magacioner će biti predmet ovoga zakona. U Vukovaru obilježena 30-godišnjica vukovarske tragedije kada su poslije tromjesečne opsade u grad ušli pripadnici JNA i srpskih paravojnih formacija. Hrvatski premijer od Srbije traži podatke o nestalima. To su pojedinci koji znaju gdje su, nažalost, grobovi onih koji su pali za Hrvatsku. Sjutra oblačno sa sunčanim intervalima. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović poručio je da je vlada odlučna da se obračuna sa građevinskom mafijom i da će svako ko bude zatečen u nelegalnoj eksploataciji šljunka biti uhapšen. On je to kazao povodom jučerašnjeg hapšenja četvoro osumnjičenih za ovo krivično djelo. Protiv tih osoba i jednog pravnog lica danas je podnijeta krivična prijava. Saopšteno je na zajedničkoj konferenciji predstavnika vlade, ODT-a i Uprave za inspekcijske poslove. Više kompanija, kako je saopšteno, izvuklo je milionsku korist od eksploatacije i taj iznos se umnogome razlikovao od onoga koji je zvanično prikazan. Ivana Drobnjak nam prenosi detalje. Milioni eura nelegalno su zarađeni eksploatacijom šljunka na rijekama u Crnoj Gori, a pritom je devastiran prostor, zbog čega građani imaju problem sa vodosnabdijevanjem, kazao je potpredsjednik vlade Dritan Abazović. Tome se odlučan je Abazović mora stati na kraj. Vlada je odlučna, ne samo kada je u pitanju ova lokacija, nego i druge lokacije, da se obračuna sa građevinskom mafijom. Ovakav je vaš luk, ovakvo nepoštovanje propisa, ovako djelovanje van svih koncesija, van svih pravila, pritom pretvarajući se u velike dobrotvore, u kompanije koje djeluju društveno odgovorno, koje finansiraju razno razne donatorske projekte, za što svakako bih podržao, a sa druge strane raditi ovo godinama na ovakav način je zaista katastrofa. Ono što mi želimo da kažemo, da svakoga koga zateknemo u nelegalnoj eksploataciji šljunka bit će uhapšen. Prema riječima ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandra Stijovića, ovim slučajem nije su obuhvaćene samo rijeke Morača i Cijevna, one su, kaže, samo vrh ledenog brijega. Vrijednost pojedinih koncesija bila je, kaže, oko 9.000 eura. Sumnja se, međutim, da je postojala ogromna razlika u količini eksploatisanog šljunka od onoga koji je prikazan. Količine koje su ovdje navedene su daleko ispod onoga što pokazuju njihovi lageri, što pokazuju njihove količine koje imaju koje su upotrebljene, i mi smo svakako inicirali da inspekcijski nadzor se pobrine da i tržišna inspekcija i financijska inspekcija pogledaju u svim ovim kompanijama koje su se bavile eksploatacijom šljunka da li postoji nesaglasnost. U ovom momentu, kaže Stijović, nijedan kamion šljunka nije legalan i nema dozvolu. Riječ je o kompanijama koje su u proteklom periodu imale podršku nadležnih, a kako je izgledao nelegalan rad pojedinih, navodi na primjeru. Imamo kompaniju koja se nalazi u neposrednoj blizini rijeke Morače, preduzeća Fab Live, koje nije nikada imalo bilo kakav ugovor sa državom, nikada nije imalo dozvolu da vrši eksploataciju šljunka i ne posjedio nikakvu dokumentaciju porijeklu materijala koji potiče iz rijeke, jer nikada im
dozvola nije izdata od strane Uprave za vode. Pored ove kompanije, pod budnim okom nadležnih organa su između ostalih kompanija Bemax, Montenegro Petrol te Cijevna Komerc. Pojedine kompanije, kaže direktor Uprave za inspekcijske poslove, bave se i proizvodnjom betona. Vi imate, na primjer, izlazne fakture gdje su oni prodali na 1000 kubika betona, međutim, kad vršite uvid na ulazne fakture koliko su šljunaka kupili, tu su ni 10%. Na konferenciji potpredsjednik vlade Dritan Abazović kazao je i da je Sinjajevina odbranjena, te naglasio da tamo neće biti vojne vježbe. On je dodao i da je u toku pronalaženje rješenja za raskid ugovora za male hidroelektrane u Barama Kraljskim i da su ih raskinuli gdje god je bila 100% čista situacija. Potpredsjednik vlade kazao je i da nije razgovarao sa predsjednikom države Milom Đukanovićem, ali da je opcija manjinske vlade postojala i ranije, samo što ne zna kako se do toga može doći jer postojeća vlada funkcioniše. Kaže i da ne vidi da je u ovom trenutku nešto izvjesno i ponovio je da oni ne izbjegavaju dijalog. Abazović smatra i da su novi izbori čista opcija, te da nijednu ne treba unaprijed odbaciti kao nemoguću. A poslanici u Crnogorskom parlamentu raspravljaju o tome da li je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović povrijedio ustav prilikom događaja na Cetinju, odnosno ustoličenja mitropolita Joanikija 4. i 5. septembra. Veliki dio vlasti smatra da je Đukanović povrijedio ustav, iz ure čekaju odluku Ustavnog suda, a za opoziciju je ova inicijativa politikanski pamflet. Sjednicu je pratila Milena Đuranović. Da se Demokratski front išta pitao prethodnih godinu, danas se ne bi raspravljalo o Milu Đukanoviću, poručio je poslanik DF-a Jovan Vučurović. Ističe da je predsjednik na Cetinju 5. septembra htio izazvati krvoproliće. Organizovao je čovjek nered, organizovao je haos, sve je planski uradio sa ljudima iz svog okruženja, ne kažem da je uradio sa ljudima iz Demokratske partije socijalista, ima on i drugo okruženje, ono kriminalno već 30 godina, ali ono što je važno za mene kao jedna od dimenzija ovoga slučaja, on je ostavio na cjedilu svoje ljude. Iz opozicije poručuju da se ovim želi kompromitovati predsjednik, te da je aktom akreditovana pogrešna osoba. U DPS-u predlog nazivaju politikanskim pamfletom. Ako je, kao što neosnovano i netačno tvrde predlagači, predsjednik posticao na mržnju i podjele ili pozivao na otpor, zašto protiv njega nijesu podnijeli krivične prijave? Svi znamo zašto. Jer je očigledno da on ta krivična djela nije učinio. Građani Crne Gore je jedini čovjek koji je tokom događaja na Cetinju 4. i 5. septembra izvjesno izašao iz granica svojih nadležnosti i prekršio ustav jeste predsjednik, ali predsjednik vlade. Predsjednik vaše vlade. Sa ovom konstatacijom saglasna je bila i poslanica SDP-a Draginja Vuksanović-Stanković. Onoga dana Zdravko Krivokapić kao premijer Crne Gore je bio u službi zvanične Srbije. To se zove izdaja, ja ne znam. Recite mi koji je to drugi izraz ako neko sa pozicije premijera države služi tuđoj državi. To je izdaja. A grube riječi čule su se iz redova vlasti, ali na račun predsjednika Đukanovića. Đukanović je politička olupina koja ne prezada sijući mržnju i razdor među građanima Crne Gore, pa po cijenu i da se prolije bratska krv, se domogne vlasti. Dosta blaži u izlaganju bio je poslanik SNP-a Vladimir Joković, koji je kazao da su dešavanja na Cetinju nešto najgore što se desilo Crnoj Gori i podsjetio na predsjednikovo nekadašnje djelovanje. Od njega se trebalo očekivati, kao što je nekada kad mu je trebalo, ljubio krst iz ruku mitropolita Amfilohija, kad je veličao i njega i crkvu. Od njega se trebalo očekivati da kao prvi, ako bi neki protestovali, da iskoristi svoj autoritet prema onima kojima ga ima, da dođe na Cetinje i da bude, ne mora kao vjernik, ali kao predsjednik države da omogući da se ustoličenje mitropolita i obavi. Iz građanskog pokreta URA nijesu iznosili stav o tome da li je predsjednik Đukanović prekršio ustav ili ne, već su kazali da će o tome konačnu odluku donijeti Ustavni sud.
Prije rasprave o Đukanoviću, na početku današnje sjednice, poslanici su osudili svaki vid govora mržnje i šovinističke poruke, kojih je, kako su kazali, u posljednje vrijeme sve više. DPS i Liberalna partija uputili su inicijativu poslanicima da se izjasne o neprimjerenom stavu prema poslaniku Force, Genci Unimambegu, zbog govora mržnje koji mu je uputio direktor hidroelektrane Piva Radomir Radonjić. Više državno tužilaštvo je sinoć izdalo nalog policiji da prikupi obavještenja o njegovim spornim Facebook objavama. Demokratska partija socijalista će iz redova opozicije, kao što je to i radila u prethodnom periodu, biti snažni čuvar svih temelja crnogorske države i pokazali smo da iz ove uloge to radimo na način kakav nam priliči, a to je na način kakav treba da služi na primjer i ostalima. Ja se i ovom prilikom, evo, a kako da kažem, u ime stranke, evo, ja sam svoje ime već izvinio, izvinjavam poslaniku Genciju Unimambegu i to je jedan ispad. Siguran sam da niko ne misli da je to nešto što je mainstream u novoj srpskoj demokratiji, daleko od toga. Smatramo da Crna Gora kao građansko i multietničko društvo, nažalost, u trenutnom političkom okruženju je zaista dotakla dno. Ali Crna Gora se po pitanju ključnih vrijednosti nije dala, niti će se dati. Ja sam uputio reagovanje premijeru i nadležnom ministarstvu. I na njima, hvala vam što tražite izvinjenje, ne morate. Jer očekujem, kao što sam ja solidaran sa vama u situaciji kad ste vi ugroženi, očekujem da tako bude od strane vas kolega. Parlamentarna većina ima odgovornost za ovo. U ovom slučaju vlada Crne Gore. A potpredsjednik vlade Dritan Abazović smatra da se prijedlogom zakona o oduzimanju imovine stečene kriminalom došlo do optimalnog rješenja koje odgovara Crnoj Gori. O ovoj temi danas se govorilo na okruglom stolu, čiji su učesnici saglasni da je on prijeko potreban. Jelena Stanković prenosi da se raspravljalo i o tome da li će zakon imati retroaktivno dejstvo, kao i koji je donji iznos imovine koju bi trebalo da tretira. Setom antimafija zakona staće se na put nelegalnom bogaćenju, poruka je potpredsjednika vlade Drite Nabazović. Zakona, kaže, treba da se plaše samo oni koji ne mogu dokazati porijeklo imovine. Oni koji su sticali novac kriminalnim aktivnostima, švercovanjem duvana, švercovanjem narkotika, zloupotrebom državnih resursa, zloupotrebom državnih dobara, na neki način moraju da obeštete državu, jer bez toga pravda u Crnoj Gori će biti nemoguća. Moramo, kaže Abazović, da stanemo u red država koje distribuciju pravde čine mnogo kvalitetnijom. Ne možemo da dođemo u situaciju da su neki pojedinci koji djeluju van zakona imaju milionske svote novca koje ne mogu da objašnjavaju. Ne možemo da dođemo u situaciju da postoje visoki funkcioneri policije koji imaju kuće čija je vrijednost prelazi nekoliko miliona eura. Ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović je pojasnio da je ideja da u onom momentu kada se posumnja da postoji imovina koja nema pokriće, da ona bude tretirana tako što će se kroz građanski postupak oduzeti bez obzira na krivični postupak. Jasno je da finansijske istrage i oduzimanje imovine je bilo nešto što je bilo u drugom planu. Više se išlo ka tome da se sporazumima o priznanju krivice, koja je pratila blaga kaznena politika, dobija što je veći broj osuđujućih krivičnih presuda, mislim da je tu bio fokus, nego da oduzmemo imovinu i pošaljemo jasnu poruku organizovanom kriminalu, teškom kriminalu, odnosno njihovim nosiocima, da ono što oni rade im se neće isplatiti. Da takozvani antimafija zakon ne smije biti politički bič korišten u svrhu političkih obračuna, stava je izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković. Ključno je pitanje, kaže, koliko se vraćamo unazad kada je riječ o nelegalnom sticanju imovine. Vraćamo li se unazad od kad je na snazi ovaj zakon sami na koji intervenišete ili se vraćamo mnogo više unazad? Zato što je vrlo važno pitanje prvoga miliona. Ključno je pitanje prvoga miliona. Jer kad dođe taj prvi milion i kad se on opere, onda je njega mnogo lakše miješati sa drugim prljavim milionima i tako prati novac. Vi danas, bez velike muke,
ne možete da utvrdite što se desilo u Bemaksu i Prvoj banci. Jer je tu toliko stotina miliona se obrnulo. Za Ćalović-Marković je sporno i pitanje novčane granice u kojim slučajevima se može ispitivati porijeklo imovine. Vi ste postavili granicu od 50.000 eura. To je vrlo teško pitanje i vrlo kompleksno pitanje. Jer sa jedne strane, sa granicom od 50.000 eura, svaka kasirka i njen muž magacioner će biti predmet ovoga zakona. Zato što su dobijali novac u kovertama, zato što imamo tako raširanu sivu ekonomiju i svako ko je kupio stan od 50 kvadrata može da bude predmet ispitivanja ovoga zakona. Advokat Veselin Radulović vidi problem u tome što će zakon tretirati mnogo toga što nije su kriminal i korupcija na visokom nivou. Moja primjedba je ponavljana, dakle, puno je krivičnih dijela ovih iz člana 2 obuhvaćeno kada je u pitanju ovaj institut. Tu možemo doći u problem da se sukobimo i sa međunarodnim standardima. Obrnut je teret dokazivanja i on je svakako opravdan i Evropski sud za ljudska prava je to utvrdio u svojim odlukama da je opravdano obrnut teret dokazivanja, ali u slučajima kada se radi o organizovanom kriminalu i korupciji. Kakvi su efekti zakona vidjet ćemo u praksi. Prema željama potpredsjednika vlade Dritana Abazovića, taj datum mogao bi biti 1. januar naredne godine. No konačnu riječ daće poslanici u Crnogorskom parlamentu. Crna Gora i Savjet Evrope dijele iste prioritete u oblasti ljudskih prava, demokratije i vladavine prava i u očuvanju tih vrijednosti ostaju pouzdani partneri. To je, kako je saopšteno iz vlade, ocijenjeno na sastanku premijera Zdravka Krivokapića sa generalnom sekretarkom Savjeta Evrope Marijom Pejčinović-Burić u Strasburu. Pejčinović-Burić je, između ostalog, izrazila zadovoljstvo zbog namjere vlade da pristupi potpisivanju protokola 16 uz Evropsku konvenciju o ljudskim pravima, čime će se ojačati dijalog između nacionalnih sudova i Evropskog suda za ljudska prava. Premijer Krivokapić predvodi delegaciju Crne Gore u dvodnevnoj zvaničnoj posjeti Savjetu Evrope. Još 4 osobe preminule su od koronavirusa u Crnoj Gori. Umrla su 3 pacijenta iz Podgorice i 1 iz Nikšića. Najmlađi je imao 68, a najstariji 81 godinu. Registrovano je još 409 novih slučajeva infekcije, najviše iz Podgorice, Tivta i Nikšića. Oporavilo se 411 pacijenata, pa je broj trenutno aktivnih slučajeva 4383. Ministarstvo zdravlja, Uprava za inspekcijske poslove i Uprava policije za vikend će intenzivno kontrolisati poštovanje epidemioloških mjera, posebno u Podgorici i Nikšiću. Iz Ministarstva zdravlja saopšteno je da će u fokusu biti posjedovanje nacionalne digitalne COVID potvrde u ugostiteljskim objektima i ostalim mjestima gdje se okuplja veći broj ljudi. Naglašavaju i da će provjeravati informacije da se uprko zabrani u pojedinim objektima i dalje organizuju svadbe. Ministarstvo zdravlja pozvalo je privrednike i građane da se pridržavaju propisanih epidemioloških mjera, ne zbog straha od bilo kakve novčane kazne, već zbog vrijednosti ljudskih života. Američka vlada donirala je 2 miliona i 700 dolara za projekat jačanja kapaciteta za pružanje odgovora na COVID-19 u Crnoj Gori, koji će implementirati Ministarstvo zdravlja zajedno sa Kancelarijom Svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori. Tim povodom u Podgorici je formiran nadzorni odbor, čiji je zadatak davanje strateških usmjerenja i praćenje implementacije projekta. Ministarka Borovinić-Bojović zahvalila se ambasadi SAD-a na, kako je istakla, kontinuiranoj i izdašnoj podršci u svim oblastima, a posebno u zdravstvenoj sferi. Naglasila je da će projekat biti realizovan shodno najvišim profesionalnim standardima. U Vukovaru je obilježena 30-godišnjica stradanja dana kada su nakon gotovo tromjesečne opsade i teških borbi snage Jugoslovenske narodne armije zauzele Vukovar. Tačan broj vukovarskih žrtava je još nepoznat, ali prema nekim podacima poginulo je i nestalo oko 3000 hrvatskih branitelja i civila. Ovaj datum se od prošle godine u Hrvatskoj obilježava kao državni praznik, dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata. Zbog razaranja Vukovara, Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju u presudi iz 2013. naveo je da je JNA izvršila deportaciju civilnog stanovništva iz Vukovara kao zločin protiv čovječnosti.
U koloni sjećanja, koja je danas prošla ulicama Vukovara, bilo je nekoliko desetina hiljada ljudi, među kojima i premijer Hrvatske Andrej Plenković, koji je poručio da traže podatke o više od 1800 nestalih. Tražimo podatke prije svega od onih koji to imaju, a to su vlasti Srbije, to su pojedinci koji znaju gdje su nažalost grobovi onih koji su pali za Hrvatsku i ustrajat ćemo u tom nastojanju u partnerstvu prije svega sa obiteljima nestalih i zatočenih, sa udrugama i sa onima koji su zbog toga što ne znaju sudbinu njihovih propatili puno i pate i danas. A jasno je da pitanje nestalih predstavlja dio obaveza koje Srbija mora ispuniti na putu prema Europskoj uniji i to ćemo uvijek vrlo jasno isticati. Hrvatska, to je Vukovar. U Vukovaru je danas prezentirana cijela ova zemlja, a Hrvatsku su stvorili hrvatski branitelji. Prema tome, Hrvatska, to su branitelji. Jako se sjećam tog dana, jer je tog dana bila godišnjica braka mome mami i tati. U suznim očima rekla mi Antonija, pao je Vukovar. Moje motiv da dajem počast onima koji su prije 30 godina, ja sam bila maloljetna i u najgorem trenucima su dali svoje živote i nije mi teško bilo nositi teret naše Hrvatske. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić, umjesto da vodi državu, što joj je posao po ustavu, svela je sebe na portparola SNS-a koji vodi kampanju protiv jednog opozicionog lidera. To kažu sagovornici N1 Srbija poslije objavljivanja najnovijeg videoklipa na Twitter nalogu premijerke, u kome se još jednom proziva i napada predsjednik Stranke slobode i pravde Dragan Đilas. Dok austrijski kancelar uvodi oštre mere za nevakcinisane, britanski premijer najavljuje plan B protiv COVID-a, ukrajinski predsjednik pokušava da pospeši vakcinaciju. Premijerka zemlje, u kojoj gotovo svakoga dana umre između 50-oro i 60-oro ljudi od koronavirusa, bavi se Draganom Đilasom i najavljuje videoklipove o tom opozicionom lideru. Klip o kući velikog brata, običnom građaninu Petru Petroviću i Đilasu koji navodno zarađuje na deci, jeste nov, ali argumentacija protiv Đilasa je stara. Taj spomenik bahatosti i bezobzirnosti Dragana Đilasa, koji su ostavili pa su se tamo nakotili pacovi, narkomani i ko zna šta već. To je drugi spot protiv Dragana Đilasa koji se pojavio na Twitter profilu Ane Brnabić, a treći ukupno u posljednjih mjesec dana. Dragan Đilas odgovara da neće 100 puta odgovarati na iste napade. Što oni pojačavaju i onako neverovatne napade na mene ovim spotovima, kada SSP i mene niko ne podržava? Marketinški stručnjak Igor Avžner kaže da nije jasno zašto je Ana Brnabić ušla u ulogu stranačkog portparola. Avžner Brnabićki zamera lošu produkciju videa. Čak i taj deo kojim se, evo, vidimo posljednjih dana bavi sa Petrom Petrovićem pod navodnicima i Draganom Đilasom radi prilično nekvalitetno, da ne kažem da su joj gurnuli vruć kesten ili vruć krompir u ruke, jer taj Petar Petrović se u stvari zove Roman Sotko i njegovo lice možete lako pronaći na ruskom sajtu Kupite glas, što je bilo otprilike 5 minuta traženja preko Google-a. Video na nalogu premijerke pokazuje da dijalog o izbornim uslovima nije imao nikakvog smisla, kaže novinar Đorđe Vlajić. Ambijent, socijalni, medijski, politički u krajnjem slučaju je svakim danom, rekao bih, sve gori. Sve je ozbiljniji pritisak na političke lidere u opoziciji, na opozicione stranke, na javnost u Srbiji. Tako da mislim da se ovo što se sada događa može nazvati nekom pripremom ili nekim ozbiljnijim klizanjem u pooštravanje pritiska i zatezanje
vlasti prema opoziciji. To nije najava izborne kampanje, kaže Vlajić, jer ta kampanja nije ni prestajala. Traje od 2012. godine i nastavit će se tako dok je SNS na vlasti, zaključio je Vlajić. Petar Gajić, N1 Beograd. Njemačka nije postigla nikakav dogovor sa bjeloruskim predsjednikom Aleksandrom Lukašenkom o rješavanju migrantske krize na poljsko-bjeloruskoj granici. Iako je ranije danas saopšteno da je odlazeća njemačka kancelarka Angela Merkel pristala da razgovara sa Unijom o rješenju krize. Oglasio se i ruski predsjednik Vladimir Putin, koji je okrivio zapadne zemlje za korištenje migrantske krize za stvaranje napetosti u regiji. Kako bi se riješila kriza na poljskoj granici, Bjelorusija želi da Europska unija primi 2000 migranata, dok će Minsk njih 5000 vratiti svojim zemljama, saopštile su bjeloruske vlasti. Stotine Iračana koji su nedjeljama kampovali na poljsko-bjeloruskoj granici prijavilo se za povratni let u Irak, saopštilo je Iračko ministarstvo spoljnih poslova. Nažalost, samo oko 400 izbjeglica je pristalo da se vrati kući. U avionu koji je danas krenuo bilo je 374 putnika, uglavnom iračkih državljana. Ostali koji ostaju u Bjelorusiji dalje insistiraju na humanitarnom koridoru prema zapadnoj Evropi. To znači da kategorički odbijaju letjeti, ali mi ćemo raditi na tome. Lukašenkova portparolka je ranije danas izjavila da je odlazeća njemačka kancelarka Angela Merkel u telefonskom razgovoru sa Lukašenkom pristala da razgovara sa Europskom unijom o predlogu Bjelorusije. Međutim, Europska komisija ranije saopštila da nema nikakvih pregovora sa Lukašenkom. A danas se oglasio ruski predsjednik Vladimir Putin, koji je okrivio zapadne zemlje za korištenje migrantske krize na bjelorusko-poljskoj granici za stvaranje napetosti u regionu. Hajde da pogledamo kako se poljske snage bezbjednosti ponašaju na granici. Vidite to na internetu, na televiziji. Prvo što vidim su mala djeca koja nemaju vodu, hranu, koja gutaju suzavac, koja su uplašena od sirena i helikoptera. Poljske snage bezbjednosti uhapsile su preko noći oko 100 migranata koji su pokušavali da pređu granicu iz Bjelorusije, saopštilo je Poljsko ministarstvo odbrane, optužujući bjeloruske snage da su primorale migrante da gađaju poljske vojnike kamenjem kako bi odvukli njihovu pažnju. Stotine migranata koji su kampovali na hladnoći na granici Bjelorusije i Poljske prebačeni su u obližnje skladište na teritoriji Bjelorusije, a neki još gaje nadu da će ući u Evropsku uniju. Vraćamo se domaćim temama. Novinarstvo nosi puno izazova, stresa, informacija od kojih se gubi pojam o vremenu, pa se često posao ne završava ni nakon izlaska iz redakcije. Da je tako, kažu i novinarke koje su, zahvaljujući kreativnosti, uspjele da pronađu svoj svijet daleko od obaveza koje donosi dnevna traka. Slikanje, izrada nakita, pisanje poezije samo su neki od talenata koji im pomažu u tome. Svoju drugu stranu pokazale su našoj Željki Mirković. Dnevna traka, bezbroj informacija, samo su neki od izazova novinarskog zanimanja. Ponekad nije lako ispoštovati sve zahtjeve i posao završiti u toku radnog vremena. S obzirom da sam direktno u ovom poslu, svjedočim koliko je ovaj posao težak. Bez radnog vremena, sa potrebom da se uvijek isprate i nove informacije koje treba provjeriti, saslušati sve strane, biti objektivan, pravovremen, dakle sve sa onim nekim osnovnim zadatkom koji novinarstvo sa sobom nosi. Moram reći, nažalost, da na portalu u tom stresu i trci sa vremenom nemate dosta prostora ni da budete kreativni, ni da se na taj neki način posvetite tom poslu. Ja često kažem da prosto informacija informaciju sustiže, tako da je meni nakon ovih 7 sati rada za kompjuterom zaista potrebno nešto što je potpuno drugačije od svega ovoga i nešto što će da me isključi iz ove dnevne trake, da tako kažem. A sa dnevne trake moguće se isključiti odlaskom u svijet u kome kreativnost diktira pravila igre. Gdje se informacija pretače u boju, riječ u poeziju, a tišina u buku. Da to bude bjegstvo od svakodnevne trke, obaveza, zvanja telefonima, žurbe, zakazanih dogovora, snimanja izjava, terenskog rada, da ovo bude onaj moment kada si sam sa sobom, kada izvučeš neku fikciju koju želiš da povežeš sa možda nekim realističnim momentima, da
tu neku emociju iz sebe, ali možda preneseš na platno. Izrađujem nakite od različitih vrsta materijala i različitih oblika i to je stvarno nekako moj bijeg od poslovne svakodnevice, da na najkraći mogući način to opišem. I to me nekako ispunjava i u kreativnom smislu i nekako odmara mi i misli i mozak i sve ono što tokom dana na poslu prođe kroz moje ruke i glavu. Dođi. Ješćemo voće od prašine dok se kupamo u mraku i pijemo vino od urina. Vidiš, iz nekog razloga to me mjesto podsjeća na terasu u majčinoj utrobi. Poznato još od prvog dana kad sam ga vidjela. A opet uvijek me obuzima ponovni osjećaj čuđenja pri utonuću. Kroz glavu Tijene Radulović vrzmaju se stihovi koji živo znače. Jezik poezije vodi je daleko od informacija, brzine i stresa od koga je satkan novinarski poziv. Trudim se, kao što rekoh, ako radim danas 8 sati, posvetit ću makar jedno 2-3 sata svojoj drugoj kancelari, da je tako nazovem. Bavit ću se pisanjem, bavit ću se poezijom i eto, nastojat ću da ispunim svoj dan i iz jednog i iz drugog segmenta. Bilo kako bilo, kreativnost nas definiše i neodvojiva je od zanimanja kojim se bavimo. Samo ne mogu ti obećati da ću te voljeti. Tu mi ni najdraži nisu dragi. Stigli smo do sporta, u studiju je kolega Milosav Milatović. Milosave, Budućnost je odigrala sjajan meč u Morači sinoć. Tako je, Jelena, četvrta pobjeda u grupi B. Blistava partija košarkaša Budućnosti u petom kolu Eurokupa. Plavi su na krilima Kobsa, koji je ujedno i proglašen za MVP-a, deklasirali CDVita Olimpiju 91-60. Čas košarke crnogorskog šampiona koji je u ovaj meč ušao bez trojice igrača Rida, Atića i Drobnjaka. Na krilima navijača u Morači je demolirana CDVita Olimpija koja se držala sve do treće dionice u kojoj je kolo vodio Justin Kobs, vezao tri trojke, ostatak ekipe ispratio, pa se Budućnost odlijepila na plus 20. Kobs je odigrao meč karijere, postigao 33 poena, pogodio 9 od 12 šuteva, dodao 5 asistencija, 4 ukradene lopte i 3 skoka za indeks korisnosti 44. Vajli je također bio odličan sa 15 poena i 6 skokova, 13 poena Petra Popovića, 10 Cilija. Kod gostiju 14 poena Melvina Edžima, 10 Eda Murića. Ja sam pomalo iznenađen kako smo igrali s dosta čvrstine onako, ali ovo na kraju ova razlika ovoliko. Mislim da nije ozbiljno čovjek kaže očekivali smo tako nešto. Tako da zaista nismo. Ali igrali smo kako smo igrali, imamo te probleme koje imamo, neće se situacija menjati. Posle te u sljedeće utakmice u regionalnom takmičenju imamo pauzu, mi dajemo 8 reprezentativaca i to je to. Imajući u vidu da je Džihić ostao bez važnih igrača i da se ne zna tačan datum povratka, ponovo su u opticaju pojačanja. Mi ćemo da izađemo na market, ali postoje neki specifični preduslovi vezano za ovu ekipu, koje mi prosto želimo da pratimo i mi ćemo pratiti tu neku svoju liniju. Možda nije puno logično za nekoga, ali to je ono što je dogovoreno i mislim da će se to i ispoštovati. Znači, apsolutno nismo zatvoreni za tako nešto, ali stvarno nećemo da srljamo. Budućnost voli je na vrhu grupe sa skorom 4-1, dok je CDVita Olimpija ostvarila 2 pobjede uz 3 poraza. A Mornar je završio učešće u FIBA Eurokupu. Barani su poraženi u gostima od Iraklisa 83-82 uz katastrofalno suđenje koje je na kraju rezultiralo da arbitri ne sviraju silaznu putanju nakon polaganja Nemanje Gordića. Mornar je ipak meč ranije morao da završi, na nešto preko minut prije kraja imali su 82-78, a onda dozvolili Iraklisu 5 vezanih poena. Naš predstavnik je takmičenje završio sa 2 pobjede i 4 poraze iza Baša Šekšira i Leidena. Iraklis je posljednji sa samo jednom pobjedom u 6 duela. Prelazimo na Euroligu i NBA. Zenit i Unix nastavljaju sa dobrim partijama, dok je noću najjačoj ligi na svijetu obilježio Janis Adetokumpo.
Za razliku od Moskovljana, Uniks je stigao do pobjede i to preko Milana, 97-71. Ruski tim je do pobjede vodio Isaiah Cannon sa 22 poena, dva manje je ubacio O.J. Mayo, dok je John Brown završio meč sa 19 poena. U ekipi Milana po 10 Nikolo Meli, Ševon Šilc i Luigi Datome. Milwaukee je na svom terenu pobjedio Los Angeles Lakers 109-102. Aktuelne šampione do pobjede je vodio Giannis Adetokounmpo sa 47 poena, 9 skokova i 3 asistencije. Bobby Portis je potpisao 17 uz 5 skokova. Sa druge strane, u timu iz Kalifornije najefikasniji Horton Tucker sa 25 poena i 12 skokova, dok je Russell Westbrook postigao 19 uz 15 asistencija. Phoenix je na domaćem terenu savladao Dallas 105-98 i tako došao do 10. uzastopne pobjede. Prošlosezonske finaliste predvodio je Booker sa 24 poena, dok je Ayton dodao 19 uz 13 skokova. Za Dallas zbog povrede koljena nije igrao najbolji igrač Luka Dončića, najefikasniji u porazu svog tima bio je Hardaway sa 22 poena. Poen manje upisao je Kristaps Porzingis. Ostali rezultati: Charlotte Washington 97-87, Detroit Indiana 97-89, Atlanta Boston 110-99, Brooklyn Cleveland 109-99, Miami New Orleans 113-98, New York Orlando 98-104, Minnesota Sacramento 107-97, Oklahoma Houston 101-89 i Portland Chicago 112-107. Za kraj informacije da je Garbinje Muguruza pobjednica završnog VTA turnira u Meksičkoj Guadalajari, pošto je u finalu pobjedila Estonku Anet Konta-Vejc 6-3-7-5. U muškoj konkurenciji poznat jedan polufinalni par, a to je Zverev Đoković. O sportu toliko. U Crnoj Gori promjenjivo do pretežno oblačno, na jugu duži sunčani intervali, a na sjeveru više oblačnosti. Vjetar umjeren do pojačan, sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura od 4 do 18 stepeni. U glavnom gradu promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vjetar umjeren do pojačan, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura oko 9, najviša dnevna do 17 stepeni. Za kraj dnevnika još jednom gledamo vijesti koje su obilježile dan. Povodom nelegalne eksploatacije šljunka iz korita Morače i Cijevne, predstavnici vlade kažu da su eksploatisani milioni eura, devastiran prostor, a građanima ugroženo snabdijevanje vodom. Vlada je odlučna, ne samo kada je u pitanju ova lokacija, nego i druge lokacije, da se obračuna sa građevinskom mafijom. Količine koje su ovdje navedene su daleko ispod onoga što pokazuju njihovi lageri. Poslanici raspravljaju da li je predsjednik Đukanović povrijedio ustav u vezi sa septembarskim dešavanjima na Cetinju. Opozicija ga brani, vlast nema dilemu. Organizovao je čovjek nered, organizovao je haos. Ako je, kao što neosnovano i netačno tvrde predlagači, predsjednik posticao na mržnju i podjele ili pozivao na otpor, zašto protiv njega nisu podnijeli krivične prijave? Zakon o oduzimanju imovine stečene kriminalom neophodan je Crnoj Gori, saglasni učesnici okruglog stola na ovu temu koju je organizovala vlada uz određene rezerve. Ne možemo da dođemo u situaciju da postoje visoki funkcioneri policije koji imaju kuće čija je vrijednost prelazi nekoliko miliona eura. Sa granicom od 50.000 eura svaka kasirka i njen muž magacioner će biti predmet ovoga zakona. U Vukovaru obilježena 30-godišnjica vukovarske tragedije kada su poslije tromjesečne opsade u grad ušli pripadnici JNA i srpskih paravojnih formacija. Hrvatski premijer od Srbije traži podatke o nestalima. To su pojedinci koji znaju gdje su, nažalost, grobovi onih koji su pali za Hrvatsku. Sjutra oblačno sa sunčanim intervalima. Uvaženi gledaoci, bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu M, slijedi emisija Među nama. Prijatno večer.